Kraj Srpskog carstva, Marička i Kosovska bitka. Posle smrti cara Dušana prijestol je naslijedio njegov sin Uroš. On je bio slab vladar i nije uspio da održi jedinstvo Srpskog carstva. Iz carstva su se prvo izdvojile grčke oblasti, koje su međusobno podijelili Uroševi rođaci, a potom su velikaši zavladali preostalim oblastima. Te velikaše nazivamo oblasni gospodari. Najuticajniji oblasni gospodari bili su braća Mrnjavčević, Vukašin i Uglješa. Vukašin je od cara Uroša dobio kraljevsku titulu i položaj savladara. Vukašin je svom sinu Marku dodijelio titulu mladog kralja, čime je iskazao namjeru da dinastiju Nemanjića zamijeni nova dinastija, Mrnjavčevići. Njihove planove poremetili su Turci, koji su svojim osvajanjima došli na granice oblasti Mrnjavčevića. Braća Vukašin i Uglješa suprotstavili su im se u bici na Marici 1371. godine, u kojoj su Turci pobijedili, a oba brata poginula. Nešto kasnije je umro i car Uroš. Na taj način je prestalo da postoji Srpsko carstvo i završena je vladavina dinastije Nemanjića. Krajem 13. vijeka na području Male Azije svoju državu su osnovali Turci Osmanlije. Sredinom 14. vijeka oni su centar svoje države prenijeli na Balkansko poluostrvo. Nakon pobjede u bici na Marici, Turci su nametnuli vrhovnu vlast srpskim oblastnim gospodarima u Makedoniji. Tursko carstvo je bila feudalna monarhija kojoj je na čelu bio sultan. Feudalci, spahije, su zemlju dobijali kao nagradu za učestvovanje u vojnim pohodima. Dok su spahije bili konjanici, elitnu pješadiju su činili janičari. Ovaj rod vojske nastao je dankom u krvi, odnosno odvođenjem hrišćanske muške djece i njihovim prevođenjem u islam. Otpor Turcima je pružao knez Lazar Hrebeljanović, vladar Moravske Srbije. On je u savezu sa svojim zetom Vukom Brankovićem i bosanskim vladarem Tvrtkom Kotromanićem pokušao da suzbije dalji prodor Turaka na Balkanskom poluostrvu. Odlučujuća bitka desila se na Vidovdan 1389. godine na Kosovu polju. U bici su poginuli i knez Lazar i turski sultan Murat. Ishod bitke je nejasan, ali su posljedice po Srbiju bile daleko teže. Lazarevi nasljednici, supruga Milica i maloljetni sin Stefan, prihvatili su vazalni odnos prema Turcima. Borbu protiv Turaka nastavio je Lazarev zet Vuk Branković, sve do svoje smrti 1397. godine. Narodno predanje je Vuka Brankovića označilo kao izdajnika i glavnog krivca za poraz na Kosovu.